Vlada Republike Srpske je u dokumentu okvirnog budžeta za naredne tri godine isplanirala i prioritete za ulaganja, odnosno rasporedila javne investicije. Kapitalna potrošnja je planirana u iznosu od 640 miliona maraka, ali to svakako nije ono što je najzanimljivije. Kako to obično biva, većina sredstava će stići iz stranih izvora, odnosno od kredita i grantova, i to čak 62%, dok će vlada Srpske kroz ministarstva, javna preduzeća i institucije izdvojiti svega 243 miliona maraka za ulaganja u Republiku Srpsku. Investicije od 560 miliona maraka su podijeljene na investicije u socioekonomski razvoj i investicije u administrativno-tehničke kapacitete. Javne investicije, to jeste investicije u socioekonomski razvoj, odnosno investicije koje doprinose unapređenju ekonomskog položaja stanovništva ili utiču na njegov socijalni položaj, a podrazumijevaju ulaganja u značajno povećanje nefinansijske imovine Republike Srpske kroz sticanje infrastrukture opšteg značaja, lokalne infrastrukture, građevinskih objekata, zemljišta i opreme, 539,2 miliona konvertibilnih maraka. Investicije u jačanje, odnosno izgradnju administrativno-tehničkih kapaciteta, odnosno investicije koje se odnose na unapređenje znanja i vještina ljudskih kapaciteta unutar javnih institucija, kao i posebne obuke te ulaganje u strateške dokumente Republike Srpske, iznose 21,2 miliona konvertibilnih maraka. Ostatak od 80 miliona maraka za kapitalna ulaganja još nema namjenu. Poslodavci kažu da su odavno shvatili da direktnih ulaganja u privredu neće biti, jer je sve prioritet u odnosu na novac za investiranje u preduzeća. Mi smo u stvari sve mjere tražili na smanjenje oporezivanja rada, da li kroz smanjenje stope ukoliko bude prihoda u budžetu ili kroz jedan poseban projekat gdje bi mi u stvari dizali plate, a ne plaćali više poreza državi. Tako da je to neki naš prvi fokus za iduću godinu, tako da nismo tražili u budžetu nikakva posebna sredstva za sufinansiranje razvoja privrede. Ekonomisti poručuju da je neoliberalni koncept nemiješanja vlada u razvoj privrede potpuno pogrešan. Vlada mora da stvara ambijent za investicije, za poslovnu zajednicu, na kraju krajeva to traže i Udruženje poslodavaca Republike Srpske, i da stvori finansijska sredstva kojima će potpomoći nove investicije, makar da pokriju kamate koje privreda mora da plati komercijalnim bankama za neko novo zapošljavanje i neku novu proizvodnju koja će biti efikasna. Zoran Pavlović napominje da zaduživanje i korišćenje kredita nije toliki problem ukoliko se on utroši u proizvodnju, što kod nas nije slučaj. Kada posmatramo koncept da ćemo infrastrukturu, bilo da je to zdravstvene ustanove, putevi ili nešto treće, finansirati iz kredita, ja bih voleo da vidim bilo kog gazdu koji će uzimati kredit da bi asfaltirao svoje dvorište, a ne da bi kupio novi traktor. Jer to je po prilici situacije u kojoj se nalazi. Što se tiče građana, oni imaju jasne stavove po pitanju grana u koje bi trebalo ulagati. Najbitnija privredna aktivnost, čuvanje šuma, čuvanje voda i ulaganje u omladinu. Mislim da je prekinuta niz u školstvu, tako da i ali ozbiljan posao ne bi se mogao ovdje obaviti. Po industriju, vrati. Elektroniku i industriju, a može i naoružanje. To se najbolje isplati. Konkretno proizvodna preduzeća, ovo preduzeća što radi spalo je 95% trgovačkih preduzeća. Analitičari poručuju da je krajnje vrijeme da se na svim poljima razvoju privredu postavi kao prioritet.